Herzegovina se zove Rožeta, je stvarno Rožeta, pogledaj šta radi ovo. Bravo, Čićak! Sumija Čićak, šta kaže, borba završena. Pauza. Par udara, evo šta kaže Arvidjena Savjević, podržava, zahvaljuje se svojim farovima, svojim navijačima i poruče. 24. stadion Dunaravac, Teferić i Velika Korida, sastavio jednu borbu pravi udaru. Jenko! Evo, Pemito kaže, daje zeleno svjetlo na njegov pasolja. Nije podupiti kada voze ići na Usićima od Jelenka. To je borba u pregovorima. Kaže oni ovako, ja ću citiram. Prisadja se i selja što nebo pokriva sa zlatoljom. Niko se zlatolja ne selja, nosi šampionsku titulu. Ajde! Za poslovi Hercegovinu. 24.7. Yeah.